Za kraj dnevnika lijepa vijest iz Prijedora. Zlatni pijanista iz Prijedorske muzičke škole Savo Balaban Nikola Đorojević osvojio je prvu nagradu na prestižnom međunarodnom takmičenju pijanista Piano Talent u Milanu. Među brojnim izvođačima briljirao je i Filip Dukić, osvojivši treću nagradu. Mladi muzičari iz 28 zemalja takmičili su se u Milanu. Virtuozi na klaviru iz Prijedorske muzičke škole bili su i više nego zapaženi. U Srpsku su se vratili okićeni nagradama. Spremao sam se čitave godine, ali pretakmičenje pripreme su bile malo intenzivnije. Takmičenje je stvarno jako, konkurencija je bila jako dobra. Od ovakvom čitave godine sam radio i pripremao se za ovo takmičenje. Jako kvalitetno takmičenje gdje je bilo dosta takmičara iz Europe i svijeta. Osim talenta i truda pijanista, zasluge za uspjeh u Milanu pripadaju i njihovoj profesorki klavira. Takmičenje kao takmičenje jako. Bilo je jako puno učesnika, znači iz raznih zemalja, to jeste Kine, Rusije, Bjelorusije, Švicarske, Njemačke. Tako da su oni stvarno, da probamo da vidimo kako će ići to sve, da li ćemo mi imati tamo uspjeha. To su toliko ozbiljne nagrade gdje sam ja kao direktor ove javne ustanove ne ponosan, nego presrećan. Oni su vjerovali u njih, a Nikola i Filip to su i više nego opravdali. Uspjesima ovdje nije kraj. Takmičenje u Milanu samo je podstrek da nastave dalje i ostvare svoj umjetnički san.